U prvoj polovini 2019. godine Klub borilačkih sportova Tuzla je osvojio čak 269 medalja, od čega je 10 na državnim prvenstvima, 20 na federalnim, a ističu se bronzane medalje Nedima Osmanbegovića i Farisa Sinanovića na Balkanskom šampionatu održanom u Banja Luci. Na Balkanskom prvenstvu sam osvojio 3. mjesto. Bio sam jako zadovoljan tim, pa poprilično je bilo teško da se osvoji ta medalja. U narednim prvenstvima očekujem da će biti osvojiti dobre rezultate. Još nastavljamo s treninzima. U septembru me očekuju nova takmičenja, to je državno školsko prvenstvo za djecu. Na Balkanskom prvenstvu sam osvojio 3. mjesto, kategorija je bila teška. Od septembra očekujem školsko državno takmičenje i mnogo drugih turnira. Kako je na održanoj preskonferenciji rekao direktor Fikret Selman, dugogodišnji sponzor firma Simbra ne postoji, te će klub borilačkih sportova u narednom periodu nositi ime Tuzla. Ovom prilikom bi se zahvalio jednom čovjeku koji je posebno zaslužan za sve naše uspjehe, Halil Sinanović, koji je bio vlasnik firme Sinalko i Simbra i koji je svih ovih godina pomagao, nažalost, sad došli smo u tu situaciju da više ne može biti ovaj sponzor, tako da ćemo vjerojatno potražiti novog sponzora. Ono što je bitno, znači klub je potpuno čist, nema nikakvih dugovanja, nema nikakvih neizmirenih obaveza, svih 20 godina pravimo vrhunske rezultate i nadam se da ćemo i u budućnosti nastaviti to. Trenerski tim je pojačan sa Nerminom Hadžićem, koji se u klub vraća nakon 12 godina rada u Kuvajtu. Takmičari i takmičarke Tuzle će 23. augusta na pripreme koje će se održati na Zlači, a 31. augusta i 1. septembra su domaćini državnog prvenstva za kadete, juniore i U21, te državnog školskog prvenstva i ekipnog prvenstva za sve kategorije.